U gradskom parlamentu Valjeva u narednom sazivu 51 odbornik biće sa 9 različitih izbornih lista, što je prema nekim nezvaničnim podacima najveći broj koji će biti u nekoj srpskoj skupštini. Prema preliminarnim rezultatima iz gradske izborne komisije koja je obradila glasove sa svih biračkih mesta u Valjevskoj opštini, koalicija za Evropsko Valjevo u budućoj skupštini imaće 15 odbornika, Srpska radikalna stranka 10, Koalicija Socijalistička partija Srbije, Partija udruženih penzionera Srbije 6, Koalicija Liberalno-demokratske partije Pokreta za Valjevo 5 odbornika, Demokratska stranka Srbije 4 odbornika, po 3 odbornika Nova Srbija, Koalicija G17 plus Srpski pokret obnove i Socijalistička narodna stranka i 2 odbornika Grupa građana Pobeda za Valjevo. U Osečini izlaznost je bila oko 71%. Srpska radikalna stranka osvojila je 1602 glasa ili 7 mandata, Nova Srbija 1264 glasa ili 6 mandata, G17 plus 1161 glas ili 5 mandata, koliko i koalicija Demokratska stranka i Srpski pokret obnove sa 10.037 glasova. Socijalistička partija Srbije PUPS Dragan Popović osvojila je 900 glasova ili 4 mandata, Demokratska stranka Srbije 752 glasa ili 3 mandata i Grupa građana za bolju Podgorinu Slobodan Krunić 484 glasa ili 2 mandata. U Ubu je izlaznost bila 43%, a najviše glasova osvojili su radikali 11 odborničkih mesta, Demokratska stranka 9, Demokratska stranka Srbije 6, Grupa građana Sava Sarić 4, kao i Grupa građana Dragan Jelić. Zatim sledi je Socijalistička partija Srbije sa 3 i Nova Srbija takođe sa 3 odbornika. U Mionici je izlaznost za lokalne izbore bila 78,76%. Nova Srbija Milan Matić Šljapa je osvojio 15 mandata, Demokratska stranka 9, Srpska radikalna stranka 7, Socijalistička partija Srbije 4, Srpski pokret obnove, Demohrišćanska stranka Srbije, Grupa građana Petar Rakić 4 mandata. U Ljigu je pobedila Nova Srbija sa 1967 glasova, zatim slede Demokratska stranka Srpski pokret obnove sa 1395 glasova, Srpska radikalna stranka sa 1300, Demokratska stranka Srbije 837, Grupa građana za razvoj Ljiga i Kačera 768 glasova, G17 plus 658, Grupa građana za promene 204 i 122 glasa, Pokret Nova Srbija Branislav Lečić. U Lajkovcu je bila velika izlaznost od 80,16%. Koalicija Demokratske stranke Srbije Nove Srbije dobila je 29,71%, Demokratske stranke 28,24%, Grupe građana Dragan Marković 14,17%, Srpske radikalne stranke 10,51% i Socijalističke partije Srbije 5,94%.